Armando Nascimento Rose je jedan od najvećih savremenih portugalskih pisaca. Napisao je više od 30 pozorišnih komada koji se igraju širom Evrope i sveta. Esejista je, pisac libreta i profesor dramaturgije i estetike na Fakultetu za pozorište i film u Amadori. Doktorirao je pozorišnu književnost na Univerzitetu Nova u Lisabonu. Poznat je i kao veoma talentovan fado pevač. Njegov komad Jedan Edip, koji se premijerno izvodi i na sceni Niškog narodnog pozorišta, jedan je od najigranijih na svetu. Temelji se na antičkim motivima, ali se gradi na savremenim događajima. Bio je to pre svega veliki umetnički izazov za mene, za jednu temu koja pripada zapadnom kulturnom nasleđu. U svakom slučaju uradio sam rekreaciju, odnosno ponovno interpretiranje ovog književnog dela i dodao sam neke detalje koji nisu bili, znači, već poznati u tom mitu. Verujem u pozorište glumaca, ali poštujem pozorišne instalacije koje se danas neguju u savremenom teatru, istako je portugalski pisac. On veruje u pozorište glumca, da su glumci neophodni i da i pozorište zapravo postoji radi glumaca. Što se tiče modernih, znači, tumačenja, on poštuje apsolutno to gledište. Za komad Poseta u zatvoru ili Posljednja propoved Antonija Vieire 2008. dobio je nagradu za dramu grada Albufeire. Dobitnik je više drugih književnih nagrada. Drame su mu prevedene na engleski, španski, a danas i na srpski jezik. Komad Jedan Edip u Niškom teatru postavio je mladi reditelj Jug Đorđević.